Gledat ćete akcija policije u Nišu, zaplenjeno više od 80 kg marihuane. Dve godine od ubistva Vedrana Repčića. U Resniku ranjen mladić. Ja sam Aša Nekić, vi gledate novu epizodu emisije Na mestu zločina. Ove priče iz Crne hronike obeležile su prethodnu nedelju. Vezi ga, vezi dole! Vezi dole! Pripadnici srpske policije u saradnji sa žandarmerijom na teritoriji Niša uhapsili su osmočlanu kriminalnu grupu koja se sumnjiči za krijumčarenje velikih količina narkotika. Zaplenjeno je više od 80 kg marihuane. Najmlađi osumnjičen ima samo 23 godine, a najstariji 62. Posle saslušanja njima je određen pritvor do mesec dana, a u toku je istraga o ovom švercerskom kanalu. Inače, kako se sumnja, droga je nabavljena na teritoriji Preševa, a krajnje odredište bila je Turska. Pre samo nekoliko dana, Evropska agencija za suzbijanje droga označila je kriminalne grupe sa Zapadnog Balkana kao ključne aktere na tržištu narkotika. U izveštaju agencije se navodi da geografski položaj Srbije, Crne Gore, Albanije i Severne Makedonije veoma pogoduje transportu droge ka Zapadnoj Evropi, naročito kada je reč o kokainu i heroinu. Agencija napominje da su kriminalne grupe sklone nasilju i ubistvima zbog prevlasti na tržištu, pre svega kokaina. Interesantno je to da su sve ove grupe napravile svoje ispostave ka Holandiji i Belgiji, odnosno u lukama Antwerpen i Rotterdam. Ova dva čvorišta su ključna za transport droge ka Evropi, a tu su kao važne tačke spominju se Nemačka, Italija i Španija. Na Pirinejskom poluostrvu česta su uhapšenja ljudi sa ovih prostora, čiji je biznis proizvodnja skanka. Među njima onako jedan najinteresantniji primjer je našeg čoveka koji je imao plantažu marihuane u najzad napuštenoj vili. Policiji je bilo sumljivo što u vili u kojoj niko ne živi obezbeđuju dva rottweilera. I kad su ušli unutra nisu prvo mogli ništa da pronađu, da bi detaljnim pretresom pronašli jedan ormar. I kad su otvorili vrata tog ormana, videli su da postoji hodnik. Krenuli su tim hodnikom i tim hodnikom su stigli do prvog sprata i kad su otvorili vrata te prostorije, videli su plantažu gde se uzgaja marihuanu u veštačkim uslovima. Akcija kodnog imena Dinastija bila je usmerena prema kokainskim bosovima. Španska policija je u saradnji sa američkom DEA-om zaplenila 560 kg kokaina i među šest uhapšenih muškaraca u Galici našla su se i dvojice srpskih državljana, PP i ND. Konkretno ova posljednja akcija sprovedena je zahvaljujući agentu D, koji je uspeo da se infiltrira kao potencijalni kupac. I zahvaljujući njemu, oni su njih pratili, prisluškivali, samo su čekali moment, da pogodan moment da dođe do primopredaje i da uhapse osumnjičene. Zanimljivo je da su naši državljani učestvovali u švercu kokaina zemljanim putem, tako što su u pokvarene automobile pakovali pakete sa kokainom, potom i stavljali na takozvano pauk vozilo, odnosno vozilo šlep službe, koja je dalje prevozila automobile koje su zapravo napunjeni narkoticima. Španska policija je u proteklom periodu od kriminalnih grupa kojima su pripadali i uhapšeni Srbi zaplenila 25 tona marihuane, skoro 20 tona hašiša, 3 tone kokaina i oko 7 miliona evra. Među najvećim zaplenama za koje su označeni i osumnjičeni ljudi sa ovih prostora ističe se ona u Filadelfiji kada je zaplenjena količina za koja se u Americi smatra rekordnom. Pokušali su da prokrijumčare 19,75 tona kokaina. O kakvom poduhvatu je riječ, najbolje govori podatak da je vrijednost te zaplenjene droge procijenjena na više od milijardu dolara. Skupocjenu drogu su, kako se sumnja, do broda MSC Gajena dovezli brzi i manji gliseri u toku noći, tada i počinju, navodno, konkretne uloge pojedinih članova posede.
početkom novembra u Majamiju je uhapšen crnogorski bokser star 43 godine poreklom iz Pljevalja. On je osumnjičen da je odgovoran za transport droge u toj luci, odnosno za čak 22 tone kokaina. Svjedoci smo da se posljednjih godina pomjeraju granice kada je u pitanju šverc narkotika. Gotovo da se i ne izvještava s nekom posebnom pažnjom kada, žargonski rečeno, padne 20 ili 30 kilograma neke droge. U optužnici za zaplenu u Filadelfijskoj luci najviše se pominju imena ljudi iz Crne Gore. Navodi se da su članovi bande transportovali kokain u Evropu, iz Kolumbije, a preko američkih luka. Na mestu zločina sa Mašanom. U beogradskom naselju braće Jerković pripremljena je mafijaška sačekuša za 41-godišnjeg Vedrana Repčića, starog znanca policije i osuđenog ubicu. Egzekutor mu je spremio zamku u blizini kuće. Već dve godine policija traga za ubicom Vedrana Repčića. Do danas se ne zna ko je ispalio smrtonosne hice, niti ko je naručilac ovog ubistva. On ga je sačekao kada je Repčić išao u supermarket. Ispalio mu je jedan metak pravo u grudi. Kada je Repčić je pokušao da pobegne između parkiranih automobila, međutim, pao je na beton. Ubica je pritrčao i ispalio još dva metka u grudi da bude siguran da ga je likvidirao. Malobrojne šetače koji su tog jutra izveli pse u šetnju zaprepastio je krvavi prizor i hladnokrvnost ubice. Na tlu je ostalo nekoliko čaura. Posle toga je pištolj spakovao u crno-sivu torbicu koju je nosio sa sobom, dok je na licu imao zaštitnu masku, hirušku, koju je iskoristio da prikrije lice i pobegao je. Vedran Repčić nije nepoznat javnosti. Njegovo ime često se pojavljivalo na stranicama Crne hronike. Vedran Repčić je sin poznatog fudbalera Crvene zvezde, Srebrenka Repčića, ali je još kao maloletnik imao bogat dosije i došao u sukob sa zakonom. Bio je poznat po sitnim krađama i kao stariji punoletnik je osuđen zbog ubistva. Repčić je prema presudi tadašnjeg okružnog suda u Beogradu osuđen na 14 godina robije zbog ubistva vlasnika radnje Brka, Predraga Milosavljevića, 3. avgusta 1998. Ubio ga je, uzeo pazar i otišao. Na izricanju presude gde je rekao da je došao jer hoće da odsluži kaznu koju je zaslužio. Ovaj Voždovčanin dovodio se u vezu sa još dva brutalna zločina. Navodno priznao je u policiji da je ubio taksistu Branka Topalovića 14. oktobra 1996. u ulici Dragice Končar u naselju braće Jerković. Posle tog hapšenja je priznao da je sa svega 17 godina počinio još dva ubistva, da je ubio taksistu, da mu je pucao u potiljak iz pištolja, jer je hteo da mu otme pazar. U tom radu, radiodispečerskom centru, u jednom trenutku uleće taj, mi to zovemo petotonac, taj zvuk sa radio stanice i jedan glas koji je jako nervozan, nemiran, maltene vrišti i kaže dajte brzo pomoć, Dragice Končar, kolega je upucan. Dajte brzo pomoć, u braće Jerković, kolega je napadnut. Sačekao je trenutak i rekao,
gotovo je, pošaljite hitnu pomoć, gotovo je ubijenje i pustio taster. To je nešto što je jednostavno ostavilo trag i to se nikad ne zaboravlja. Dve nedelje ranije, 1. oktobra 1996. ubijen je Milan Budimir, čuvar tržnog centra u Zaplanjskoj ulici na Voždovcu. Repčić je navodno priznao i ovo ubistvo. Repčić je na sudu tvrdio da su mu za ova dva ubistva, za ubistvo taksiste i ubistvo šefa obezbeđenja u policiji iznuđena priznanja, navodno iznuđena batinama, torturom, i da on to nije uradio. Za njegovim ubicom se traga. I ove priče Crne hronike obeležile su prethodnu nedelju. U sinoćnoj pucnjavi u Resniku teško je ranjen 30-godišnji NS kada ga je nepoznati napadač izrešetao po leđima i nogama. On je prebačen u urgentni centar gde mu je ukazana pomoć. Policija sumnja da je ovo ranjavanje povezano sa pucnjavom u naselju Veljko Vlahović početkom novembra, kada je takođe jedan mladić povređen. Sinoćna pucnjava dogodila se oko 21 čas i to pošto je NS izašao iz auta i krenuo ka kući. Iz mraka je odjeknuo Rafa, a mladiće su pogodila 4 hica. On je odranije poznat policiji i prema pisanju medija iza sebe ima 10-godišnju robiju. Napadač je pobegao BMW-om i za njim se traga. Otac i ćerka Budimir i Marina Krstović, koje je Podgoričko tužilaštvo optužilo za krijumčarenje 1,2 tone kokaina sakrivenih u kutije sa bananama, danas su oslobođeni krivice. Oni su odmah pušteni iz pritvora u kom su bili više od godinu dana, jer je Viši sud u Podgorici utvrdio da nema dokaza da su počinili krivično delo koje im je stavljeno na teret. Tužilaštvo je Krstović teretilo za organizaciju i krijumčarenje narkotika iz Južne Amerike. Budimir, poznatiji kao Budo Banana, inače je poznati crnogorski biznismen koji se decenijama unazad bavi uvozom južnog voća. U ovom poslu pomagala mu je i ćerka. Na području Požareca uhapšeno je troje ljudi zbog sumnje da su organizovali kriminalnu grupu za krijumčarenje ljudi. Oni se terete da su od sredine februara do hapšenja za više desetina turskih državljana organizovali ilegalno prebacivanje iz Srbije u Mađarsku. Njihova krajnja destinacija bila je neka od zemalja Evropske unije. Modus je bio takav da su falsifikovali pozivna garantna pisma kojima su Turci ulazili u Srbiju, a potom ih smeštali u okolini Požareca. Odatle su ih dovozili do blizine Horgoša, gde bi ih preuzimale nepoznate osobe i pešice ilegalno prebacivali u Mađarsku. Cena je bila oko 2.500 evra po migrantu. Uhapšene su tri osobe zbog sumnje da su počinile krivično delo primanje mita. Akcija je sprovedena u saradnji MUP-a Srbije i Bezbednostno-informativne agencije. Iza rešetaka su se našli zaposleni Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, jer su, kako se sumnja, tokom kontrole jednog objekta od vlasnika uzeli 1.500 evra kako ne bi podneli prijavu za privredni prestup. Lisice su im stavljene u jednom lokalu u Beogradu prilikom primopredaje. I sledeće nedelje, u isto vreme, emisija Na mestu zločina. Ja sam Maša Lekić, ostanite uz Prvu. Na mestu zločina sa Mašanom.